U tutinskom naselju Svračiće danas će biti položen kamen temeljac za izgradnju vrtića. Najavljeno je da će se prisutnima obratiti ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Branko Ružić, koji će govoriti o povećanju kapaciteta u predškolskoj ustanovi u Tutinu, ali i drugim opštinama širom Srbije, kao i predsednik opštine Tutin, Salih Hot. Izgradnja novog vrtića realizuje se u okviru projekta Inkluzivno predškolsko vaspitanje i obrazovanje, koje sprovodi Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja u saradnji sa Svetskom bankom. Prioritetna deonica autoputa od Podgorice do Kolašina biće otvorena sutra, 13. jula, na Dan državnosti Crne Gore. To je, kako je ranije saopšteno, najteža deonica autoputa od Bara do granice sa Srbijom. Ukupna dužina prioritetne deonice autoputa je oko 41,5 km sa zahtevnom infrastrukturom koja obuhvata 29 mostova, 10 nadvožnjaka i 16 dvocevnih tunela. Izgradnja prve deonice autoputa je, podsjećamo, počela 2015. godine, a prvobitni rok za završetak radova bio je 11. maj 2019. U Novom Pazaru će večeras od 21 čas biti organizovano svečano otvaranje letnje kulturne pozornice u gradskom parku. Iz gradske turističke organizacije najavljuju bogat program i brojne goste. U fojeu kulturnog centra u toku je akcija dobrovoljnog davanja krvi koju organizuje Novopazarski Crveni krst u saradnji sa Institutom za transfuziju krvi Srbije. S obzirom da su rezerve krvi na minimumu u letnjim mesecima, organizatori pozivaju sve humane Novopazarce od 18 do 65 godina starosti da se odazovu u što većem broju i daruju krv. Na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru sutra počinje upis u prvu godinu studija. Upis će trajati do subote, 16. jula. Konkurisalo je blizu 850 budućih brucoša, a najveća konkurencija bila je na departmanima za tehničko-tehnološke i biomedicinske nauke. Ove godine planirano je da indeks Državnog univerziteta u Novom Pazaru dobije ukupno 1029 studenata, od kojih će se 684 finansirati iz budžeta, dok će 345 biti na samofinansiranju. U Sandžaku danas pretežno sunčano, u slab i umeren razvoj dnevne oblačnosti i vetar slab i umeren, na istoku povremeno i jak. Najniža temperatura od 8 do 15, najviša od 23 do 26 stepeni. Pretežno sunčano i u Novom Pazaru, jutarnja temperatura 11, maksimalna dnevna do 24 stepena.